nije tačno. Ima razgovor. Ja sam danas razgovarao sa gospodinom Čolovićem, između ostalog. Mi nećemo pristupati ovome sastanku, jer je sastanak koncipiran kao sastanak 3 etnička bloka, 3 plemena. Zakazan je nakon onoga sastanka u Mostaru, kada se sastali predstavnici 2 etnička bloka, SNSD-a, SDS-a, odnosno 2 HDZ-a. Razlozi zbog čega mi nećemo učestvovati na ovom sastanku. Normalno, razgovarat ćemo i opće je poznato da je SDA, da Sulejman Tijić njeguje taj dijalog, razgovor, dogovor, ali ne na konceptu ovih etničkih blokova. Znači, ovo što je gospodin Izetbegović rekao da bi trebalo da se bez obzira na sve prisustvuje i razgovara, dakle, definitivno Stranka demokratske akcije u srijedu neće prisustvovati. Definitivno nećemo prisustvovati. Gospodin Izetbegović nije dovoljno informisan o svim elementima